On je poduzetnik, event menadžer i ugostitelj. Pokretač je najboljeg vikenda u godini, svima dobro poznatog Weekend Media Festivala u Rovinju. Suvlasnik je agencije za organizaciju događaja Peppermint, a kao ljubitelj glazbe, dugogodišnji je DJ na Yamat FM-u. Tomislav Ricov prvi je gost Saše Cvetojevića u 2023. Ne propustite novu epizodu poduzetničkog mindseta u petak 13. siječnja u 10 sati samo na portalu Jutarnji.hr.